Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani prijatelji, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. I mene, kao i sve ljude koji u svom srcu imaju trunku dobra i insanijeta i čestitosti i poštenja, zgrozilo ovo što se dešava i što vidimo zadnjih mjesec i pol dana da se dešava na prostorima Mubarek zemlje Palestine, odnosno Gaze. Ovaj teror i genocid koji sprovodi organizovana vojna formacija koja se zove vojska države Izrael, tvorevine Izrael, koja, evo, vidimo šta radi, dakle, ubija djecu, bombarduje bolnice, uskraćuje struju, uskraćuje vodu. Najbrutalnije, dakle, vidove zlodjela svih vrsta vidimo tamo, gdje je u prvih nekoliko dana oni su se hvalili da su bacili 6000 tona eksploziva. A prošle sedmice je objavljen podatak, zvaničan podatak te terorističke organizacije, te vojne sile, da su bacili na Gazu 25000 tona eksploziva. 25000 tona eksploziva. Tu ima, dakle, i bijeli fosfor, to ona, dakle, bombe kad puknu, što stvaraju temperaturu od 800 do 1100 Celzijusa. Dakle, to je samo da proleti ovdje negdje, da se vazduh usija, da samo udahneš vazduh, da se rastope pluća. Vidimo onu dječicu tamo, vidimo ona zgarišta, vidimo probleme, dakle, koje ljudski jezik ne može da opiše. Potaknut tim dešavanjima, upravo i ja odavde iz zemlje Bosne dižem svoj glas i osuđujem takvo ponašanje kao što ga osuđuju slobodni ljudi diljem svijeta. Evo, i naša islamska zajednica je osudila, bile su hutbe, prikupljanja sredstava, vidjeli smo demonstracije koje su se desile u Sarajevu, u Zenici, u Tuzli, u Travniku, u raznim dijelovima Bosne i Hercegovine, u Londonu, Parizu, Amsterdamu, New Yorku, u stotinama hiljada ljudi izlaze. Dakle, ne samo muslimani, već i nemuslimani, jer ovo je uistinu zabrinjavajuće da se ovakva brutalna zlodjela dešavaju, a da jednostavno nema načina da se to zaustavi. Šta je u pozadini ovih dešavanja? U pozadini ovih dešavanja je svakako više stvari. Dakle, vjerski motiv je svakako prisutan. Javno je Netanjahu, dakle, predsjednik vlade tvorevine Izrael, tamo referirao se na biblijske tekstove ili starozavjetne tekstove koji pozivaju na ubijanje Amaličana i da se iskorijene, jel tako, ovaj. A prije toga, evo, već posljednjih 30 ili 40 godina evidentno je da ovaj cionistički lobi radi vrlo intenzivno u svijetu, dakle, da priprema na osnovu onoga proročanstva koje nekih tekstova u Bibliji, dakle, ili Starom Zavjetu, o izabranom Božijem narodu, o velikom Izraelu, jel tako, o haramu, o čemu se govori u ovoj knjizi koju sam donio, ne da je promoviram, nego samo da skrenem pažnju na nju, dakle, proročanstvo i politika, militantni evangelisti na putu nuklearnog rata. Knjigu je napisala jedna američka spisateljica Grace Halsell, prije davno ona izašla, ima gotovo 30 godina ili možda i više. Dakle, krajem 80-ih godina ona je opisala kada je posjećivala tamo te prostore i kad je vidjela šta se sve dešava na zapadu, koliko je ovaj cionistički lobby uspio da prodre u ove evangelističke crkve, dakle, diljem zapada, pogotovo u Sjedinjenim Američkim Državama, i da imaju ogroman broj ljudi koji vjeruju u ta takozvana proročanstva. Proročanstva, dakle, više je nego očito da se radi ovdje o nečemu zaista velikom što oni žele da postignu. Nas pogađa kao muslimane, dakle, kao ljude, ali kao muslimane pogađa nas ovo što se dešava. Jer prostori zemlje Palestine su, dakle, zemlja Palestina se naziva u islamskim izvorima Ard Mubarake. Zemlja, dakle, blagoslovljena zemlja. Više kuranskih tekstova jasno o tome govori. Gotovo da nijedan od Božjih poslanika koji su spomenuti poimence u Kur'anu časnom, a da nije išao, dakle, ili da nije egzistirao, imao neku vezu sa tim prostorima.
i Musa, i Sulejman, i Ibrahim alejhi selam, i Isa alejhi selam. Mnogi od njih su tamo i živjeli, egzistirali i cijeli svoj život ili većinu života provodili. I Muhammed sallallahu alejhi ve selleme je tamo bio prilikom Isra i Mirađa. Dakle, ta dva događaja o kojima govori Kur'an časni. Kur'an časni govori o Isra'u. Subhanallazi esra bi abdihi lejlan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Dakle, spominje se Mesjid al-Haram, to je Kjaba, je li tako, dakle, Kjaba, na džamija kod Kjabe, i spominje se Mesjid al-Aqsa, džamija, dakle, odnosno svijeti hram u Aksi, u Bejtul Maktisu, u Jerusalemu. Samo ime s kojim su muslimani nazivali te prostore ukazuje na svetost, dakle, ukazuje na Bejtul Maktis, kuća svetosti, mjesto svetosti, mjesto gdje se ne može svašta govoriti, raditi, svakojako ponašati. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je tu Isra je imao tu ono noćno, čudesno noćno putovanje, a odatle je uzdignut u nebeske sfere i dalje i stigao do tačke gdje prestaje materijalni svijet kada mu je propisan namaz. Allah uzvišeni je mogao poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme uzdignut odmah iz Mekke, iz hrama svetog u Mekki, jel tako, da ga uzdigne u nebeske sfere i dalje, ali trebalo je prvo da ode u Bejtul Maktis, u Jerusalem, u Kuds, pa da odatle bude uzdignut, da odatle bude uzdignut i doživi mirač. Šta nam to govori? To nam govori da je zapravo kapija, nebeska kapija ili zemaljska kapija ka nebu, kapija stanovnika zemlje ka nebu nije iz Mekke, nego iz Bejtul Maktisa, iz Bejtul Maktisa. Šta više, prva kibla muslimana je bila tamo. Prva kibla muslimana je bila prema Bejtul Maktisu. Kad je propisan namaz, pet namaskih vremena, kao što se navodi u sirama i drugoj relevantnoj islamskoj literaturi, dakle, prvih 18 mjeseci i godinu i pol dana muslimani su se u svojim namazima okretali prema Bejtul Maktisu. Što sve ukazuje na važnost tih mješta. O tome se često govori, naše efendije, naši mudarisi stalno to ponavljaju. Šta mi možemo iz ovoga sada, iz ovih svih ovih dešavanja zaključiti ili šta u svemu ovome raditi? Teško je dati odgovor jer čovjeku se jednostavno skoči tlak i zaboli ga glava kad vidi ovo šta se dešava, ove brutalnosti, ova ubistva. Evo, čujemo, ova bolnica koja se bombarduje dok ovo snimamo sada, bolnica je Šifa, da trupe ovih terorista, dakle, ove tvorevine Izraela, jel tako, koji su naoružani najsavremenijim oružjem, da ulaze tamo i da hiljade tamo bolesnika ima, da se amputiraju dijelovi tijela bez anestezije, da nema kisika za djecu. Vidjeli smo one slike, dakle, beba, oni koji plaću tamo kao, dakle, subhanallah, da čovjeku jednostavno stane, dakle, u svom organizmu da ne može da funkcioniše normalno. Ali ono što mi kao vjernici trebamo biti svjesni jeste sljedeće. Ova dešavanja nama pokazuju, odnosno mogu nam dobro doći da bolje razumijemo najveće vjerske istine o kojima Kur'an časni govori. A to su postojanje dženneta i džehennema, je li tako? Džennet je lahko, vrlo lahko racionalno objasniti. Vječna sreća, mladost, zadovoljstvo, nema smrti, nema bolesti, nema prevare, je li tako? Ali to ljudski razum s lahkoćom prihvata. Ali džehennem, da Allah sačuva, džehennem. A slobodan sam reći da pola Kur'ana u širem kontekstu govori o džennetu i onome što vodi u džennet, a druga polovica govori o džehennemu i onome što vodi u džehennem, u jednom širem kontekstu. Jer tamo na onome svijetu imaju dvije adrese. Farikun fil dženneti o farikun fil sa'ir. Jedna grupa će u džennet, druga će u džehennem. Džennet je vrlo lahko racionalno razumjeti. I to ljudski razum prihvata. Ali džehennem, pakao, sekar, užarena vatra, ona magma. A Kur'an govori kad god im kože tamo se sprže, bit će ponovo obnovljene da osjete, da osjećaju, da bi osjetili jazuku el azab, da bi osjetili kaznu. Racionalno je teško džehennem objasniti, ali kad vidimo ova zlodjela koja su ljudi spremni da urade, ovakve brutalne stvari, ubistva, dakle, dezitrunke samilosti prema djeci, prema starcima, prema bolesnicima, prema ranjenicima, jel tako, izgladnjivanje, mučenje, jel tako, preko 2 milijuna ljudi, onda razumijemo zašto je potreban džehennem. To nam je jasno.
Mi Bošnjaci ili muslimani Balkana suosjećamo sa problemom Palestine, jer mi sami smo doživjeli agresiju, genocid, bombardovanje, opsade gradova, ubijanje, kad nije bilo da se jede, da se pije, kad nije bilo struje, nije bilo lijeka. To oni koji su bili ovdje znaju najbolje. Bošnjaci to saosjećaju, zato jeste na ove skupove podrške izađe, dakle i ko klanja i ko ne klanja i pokrivene i otkrivene i sve, i brada i bez brada, sve živo izađe. Ljudi suosjećaju, dakle svako onako ima trunku čovječnosti. Ovo je ispit za čovječanstvo. Čovječanstvo. Sad padaju u vodu priča, ona šuplja priča o ljudskim pravima, o slobodama, o kakvim ljudskim pravima. Ujedinjene nacije, gdje su, šta mogu da urade? Subhanallah. Dakle, ovo je jedan veliki ispit za sve ljude. Mi Bošnjaci se osjećamo sa njima, činimo sa našom braćom u Palestini, jer to su naša braća u vjeri, da se osjećamo sa njima, dakle, po tom osnovu, a i prije toga se kao ljudskim bićima nas boli ako se zulum čini i nepravda bilo kome, dakle, bilo kojem stvorenju. Jel tako? Naša časna vjera nas tako naučava. Činimo dove Allahu Đelešanuhu, dajemo evo pomoć kad budu ove tamo podrške, slanje putem ovih telefona, brojeva, jel tako? Mi ne možemo odavde riješiti taj problem, to je problem umeta cijelog, ali ono što nam poručuje Gaza i dešavanja, dakle, jeste da ima onaj čija je zadnja, Allah, dragi, upravlja svime, vidjeli smo kad se pruži otpor, dakle, kako ne mogu tako ove sile zla da rade šta hoće. I još jedna stvar koju treba, ovako želim kao hafiz Kur'ana i profesor islamskih nauka i osoba koja drži predavanja, evo, i hutbe, da kažem svojim sunarodnacima, svoje braći i sestrama i svim ljudima, čestitim ljudima, dakle, koji razumiju ovaj jezik, čuvajmo se da ne nasjednemo na podvale i na laži. Jer danas je medijska kampanja veoma, veoma moćna. Cionistička tvorevina, ova Izrael, ona ima medije vrlo, vrlo jake. Tako, zna izvrtati činjenice. Evo, tamo su prikazivali one, dakle, da su tamo ubijali civile, da su radili ovo, a pokazalo se da je to laž, da je neistina. Dakle, da oni prilikom bombardovanja zapravo ubijaju, kao što ubijaju Palestinci, jer nemaju onđe stonuti, nemaju ni posebna skloništa tamo. To je mali prostor, 38 km dužine, a od 6 do 12 km širine. To je kao odavde od Zenice do Čatića. Dugačko, i zamislite, 6 do 12 km širine. I tu smješteno 2.300.000 ljudi. Cijela Bosna i Hercegovina sa ovim velikim gradovima, Mostar, Tuzla, Zenica, Banja Luka, Bijeljina, kad bi sastavio, nema toliko, je 2-2.5 milijuna ljudi koji žive ovdje, jel tako? Zamislite, dragi prijatelji, na jednom malom prostoru tolika brojnost ljudi, oni nemaju tamo brda, nemaju planina, dolje se sakriju. Dakle, to je koliko na dlanu ovako. Pa oni prave inverziju i još jedna velika, dakle, laž, kaže, krivi su oni što su tamo brane. A nisu oni koji 75 godina čine teror, organizovan teror. Otimaju zemlju, spaljuju tamo palme, maslinovike, maslina čuvena tamo, zejtun. Dakle, i u pjesmama ima tamo i u ilahijama, i, jel tako, to je simbol mira, oni to spaljuju, uništavaju, dakle, imovinu, otimaju imovinu, zatvaraju ljude, ubijaju ljude. 75 godina organizovani teror koji rade, oni nisu krivi ovaj da. Pa subhanallah, otkud tako može nešto da se kaže? Kao hafiz Kur'ana časnog, izučavatelj ovih svijetih tekstova, želim da skrenem pažnju na jedan hadis Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem, koji je sahih, prenesen u relevantnoj hadijskoj literaturi, gdje Hazreti Resul sallallahu alaihi ve sellem kaže ovako: inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimati min sakhatillahi la yulqi laha balan fayahwi biha fi jahannama 70 kharifa. Subhanallah. Kaže čovjek, kad se kaže čovjek, misli se nevezano muško ili žensko, muškarac i žena, može da kaže jednu riječ, ne vodeći računa šta ona znači, a da je ta riječ dragom Allahu, uzvišenom stvoritelju, toliko mrska, toliko teška kod njega, da će zbog te jedne riječi propadat u džehennemu 70 godina. Propadat u džehennemu, ne uzubidla, džehennem su provalije, rupe, ispoljene vatrom i akrepima i zmijama. 70 godina da bi došao na mjesto gdje će da izdržava svoju kaznu. Strašan hadis jedan. Koja je to riječ? Učenjaci imaju tamo više primjera navode, ali
nema sumnje da tu svakako spada okrivljavanje oni nad kojima je izvršena agresija, kao što je kod nas u Bosni i Hercegovini, jel tako? Krivi su sada oni koji su branili gradove, koji su bili dole, jel tako? Branili i džamije i crkve i havre i manastire i sve. A oni na brdima nisu krivi oni. Oni nisu krivi. Oni mogu biti ministri, oni mogu biti ovo, oni mogu biti ono. Ili ovam u Palestini. Krivi su oni što se brane, što brane čast, tamo su ugrožene svjetinje kršćana. Čuli ste, dragi prijatelji, da su tamo crkve koje su najveće svjetinje kršćanima, dakle brojnim denominacijama kršćanskim i pravoslavnim, katoličkim, da su bombardovani, različno, da su ljudi tamo svećenici. Pravi se inverzija. Toga se treba čuvati. I molim dragoga Boga da pomogne da se ovo zaustavi, da ubijanje nevinih ljudi da prestane kako bi moglo normalno da se živi.